Samo u Bingu potražite juneće mljeveno meso 7,95, krompir kilogram 0,45, sok Schweppes tangerina 1,90, deterđent za veš 20 pranja Ariel 8,45. Bingo, kralj dobrih cijena! Dobro večer, poštovani gledalci i slušalci. U CDU večeras dva gosta. Jonathan Moore, šef OSCE-a u našoj zemlji, vrlo zanimljiva osoba koja je nekada tražila uvid u neke tužilačke spise. Šta on sve zna o hapšenjima i šta će se desiti, nastaviti, ali i o sigurnosti u regionu. Susjedi i komšije se naoružavaju, a Bosna i Hercegovina nema oružja. Sead Numanović, generalni direktor Avaza, u ovom momentu nama je zanimljivije čuti novinara i menadžera Avaza negoli partijskog funkcionera SBB-a. Emir Katara u posjeti našoj državi obećao je fond za zapošljavanje i za razvoj u Bosni i Hercegovini. Novi hrvatski ministar vanjskih poslova u prvoj posjeti Bosni i Hercegovini, dakle susjedima. Kovač se preziva, naše sreće. Podsjećamo, u svakom intervju sa političkim liderima pitali smo da li očekuju ili se plaše hapšenja. CIA, agent Google je taj koji hapsi. Centralno pitanje, konačni rezultati. Pitali smo koja vas je tema prošle sedmice okupirala, koja je bila u vašem fokusu, o čemu ste najviše govorili, razmišljali i šta najviše pratite. Naravno, ovo je važilo sve do hapšenja Radončića, koje je moglo da bude četvrto pitanje. Dakle, konačni rezultati. Najviše razmišljam o izjavi premijera Novalića 24%, poziciji direktorice Izetbegović 40%, intervju Mahirovih roditelja 36%. U blizu, ali ipak imate jednu preokupaciju. Nova pitanja za vas. U rubrici Halo Centralni komentarišite što god hoćete. Pozovite 033 978 902 i ostavite vaš komentar. U centralnom pitanju odgovorite, sud i tužilaštvo su neovisni. Da, 096-24-01-00. Ne, 096-24-01-01. Glasati možete do petka, 5. februara 2016. Spajamo face to face u CDU. U CDU Jonathana Moorea su sumnjičili da iz nekih razloga koji se ne tiču SCA želi da vidi neke optužnice tužilaštva, iako je to u opisu rada OSCE-a, a zatim da je Radončić od njega tražio obustavu istrage protiv njega. Uživo o ovim i drugim, ali veoma bitnim drugim pitanjima. Sead Numanović je najpogodnija osoba iz Avaza za intervju uživo. Novinar je menadžer generalni direktor Avaza. Pogodni za intervju od političara ili funkcionera stranke SBB. Sve što se sada dešava davno, nedavno je uživo objavljeno u CDU. Najava hapšenja, strahovi političara i čekanje sipe na vratima. Emir od Katara, Altani, bi mogao spasiti Bosnu i Hercegovinu ili joj pomoći? Ako? Ako. Nekako će nam i Hrvatska pomoći, kaže novi ministar vanjskih poslova, susjeda Kovač. Agent Kugle je taj koji hapsi. CD doslovce za par minutica. Centralni dnevnik sa Senadom Hadžifejzovićem. Dobro večer, poštovani gledalci i slušalci. Sudsko-tužilačko-politička drama nastala nakon hapšenja Radončića u tipičnoj fazi našeg čašijskog mentaliteta. Nakon, kao iznenađenja, sada se tabiri pozadina i predviđa naredna drama. I mi ćemo tako večeras, samo novinarski. Prvo vijesti, jer vijest da je uhapšen Radončić više nije vijest. Očekivalo se da vijest dana bude kao iz bajke, da nam Emir Katara, Altani, koji je došao u našu zemlju, donese milijarde.
Onda dolazi vijest da se formira neki fond, što nije za podcjenjivanje, ali samo fond za mlade, naša dva emirata, katarskog i bosanskog. I kada se pomislilo da od milijardi, to jest novca, nema ništa, dolazi ta najavljena vijest da Katar formira investicioni fond za pomoć našoj zemlji. Emir Katara je mladi emir, otac mu je za života prepustio prijestolje, zove se šeik Tamim bin Hamad Al Thani. Hamad bin Halifa zove se njegov otac. Na plenarnom sastanku državnih delegacija na kome su pored kolegija oba doma državnog parlamenta učestvovali i članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine i predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić, posebno se razgovaralo o mogućnostima ulaganja katarskih investitora u energetski sektor, sektor transporta i komunikacija, u sektore poljoprivrede i industrijske proizvodnje kao i u oblast turizma. Naglašavajući činjenicu da Bosna i Hercegovina u Kataru ima velikog prijatelja, kao i da je država Katar veoma zainteresirana za ulaganje u privredu naše zemlje, šejk Al Thani najavio je formiranje Fonda prijateljstva za BiH, iz kojeg će država Katar davati direktne podsticaje razvoju malih i srednjih preduzeća u Bosni i Hercegovini. Formiranje ovog fonda predstavljaće značajan podsticaj za otvaranje novih radnih mjesta u realnom sektoru, rečeno je na sastanku, na kome je dogovoreno da delegacija države Katar u naredne dvije sedmice doputuje u Bosnu i Hercegovinu kako bi bili dogovoreni detalji oko uspostavljanja fonda. Inače, Emir Katara je između ostalog vlasnik i Al Jazeera televizije. Sada vijesti o vijestima i ono što je uvod u priču sa našim gostima. Nakon što je iz Saveza udruženja penzionera u Federaciji Bosne i Hercegovine rečeno da je resorno ministarstvo predložilo federalnoj vladi da smanji penzije za 10%, premijer Novalić uputio demant. Kaže, on odgovorno potvrđuje da do smanjenja penzija neće doći. Ružica Jukić, potpredsjednica Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine, najavila pokretanje prijava protiv nepoznatih lica iz suda, tužilaštva i SIPE, jer su određenim medijima ustupljeni transkripti presretnutih razgovora i omogućeno snimanje sudskih ročišta u slučaju Radončić. Ona kaže kako je zanimljivo da po pravilu samo jedan medij, odnosno portal, uvijek posjeduje taj tajni zakonom zaštićeni materijal. Nakon što su pripadnici Zelenih beretki najavili proteste zbog hapšenja Fahrudina Radončića, u udruženju Zlatnih Ljiljana kažu da oni neće na ulice, jer po njihovom mišljenju protesti boračkih populacija u ovom kontekstu su besmisleni. Iz SBB-a pozvali građane da ne izlaze na proteste, a da Radončić nije član Zelenih beretki. Milorad Dodik izjavio da je nakon vijesti da će ga uhapsiti spavao kao beba. Poručuje da slobodno pošalju istražitelje iz cijelog svijeta, ali ni oni neće ništa pronaći jer nije kriminalac. Navode da je pod istragom naziva montirana politička zavjera. Horor kod Bijeljine u školskom dvorištu, 16-godišnjak nožem izbo godinu dana starijeg mladića. Dječak je dobio 4 ubodne rane i nakon operacije je u teškom stanju. Iz BHRT-a je saopšteno da ako se pitanje takse hitno ne riješi, ovom emiteru prijeti finansijski krah i gašenje signala. U dvorištu džamije u Glogovcu pronađena je veća količina eksploziva nepoznatog porijekla, saopšteno je iz kosovske policijske službe. U dvorištu se u tom trenutku nalazilo 500 vjernika. Aleksandar Vučić ponovio da Srbija želi blisko da sarađuje sa Hrvatskom i da Srbi i Hrvati pripadaju obitelji evropskih naroda. Najavio da sutra dolazi u Bosanski Šamac i Doboj da vidi kako su utrošene srbijanske pare.
rekao je da su odnosi RS-a i Srbije važniji od odnosa među političarima. Tomislav Karamarko dobio spor protiv tjednika Nacional koji bi mu trebao isplatiti 70.000 kuna zbog objavljenog intervjua s Josipom Manolićem u kojem je ustvrdio da je Karamarko radio za UDBA-u. U Osječkom sudu izrečene presude profesorima i studentima u aferi Indeks. Osuđeni profesori koji su poklanjali ocjene u zamjenu za eure, janjetinu i odojke. Najmanje troje ljudi je poginulo, a 10 ranjeno u bombaškom i oružanom napadu na šiitsku džamiju Rida u gradu Mahasen na istoku Saudijske Arabije. Finska se pridružila Švedskoj i najavile planove da protjera 20.000 izbjeglica koje su zatražile azil u ovoj zemlji. Napetost u istočnoj Aziji raste nakon sjevernokorejske četvrte nuklearne probe. Japan stavio i vojsku u stanje pripravnosti nakon indikacija da se Sjeverna Koreja priprema za testiranje rakete. 3 mjeseca nakon pada ruskog aviona u kojem su poginule 224 osobe, mehaničar egipatske aviokompanije je osumnjičen za postavljanje bombe. U strašnoj automobilskoj nesreći u Belgiji poginulo troje tinejdžera, među poginulim i sin bosansko-hercegovačkog novinara Elvira Bucala. Dok iz Svjetske zdravstvene organizacije upozoravaju da se virus Zika nezaustavljivo širi, kanadski naučnici tvrde da bi vakcina protiv ovog virusa mogla biti dostupna za hitnu upotrebu do kraja godine. Šef misije OSCE-a, poštovani gledalci, uživo s nama u programu, gospodin Jonathan Moore. Dobro večer, gospodine Moore. Dobro večer. Jeste dobro? Ja sam. Inače, čovjek koji decenijama živi s nama u regionu. Teško vama s nama? Nije. Nije. Ljudi imaju pitanja, mi imamo i odgovore. Ali je teško nama s vama? Pa ja stalno nešto od stranaca očekujemo. Se promijeni, da bude bolje. Hoće li biti bolje? Treba da bude. I mislim da će biti bolje. Vi imate pozitivne signale, vi ste dobili pozitivne poruke, vi imate konkretan odgovor sa strane Evropske unije o aplikaciji 15. februara. Znači, to je ipak potvrda da imate taj put ka integracijama. Imamo agendu, legendu, tako. Gospodine Moore, mi ćemo se tome vratiti poslije, iako bi to trebalo da bude glavna tema našeg razgovora. To je da se izlačimo iz ove bare, iz prljavštine, idemo u Europu, se okupamo, obučujemo i budemo kao sav normalan svijet. A to je, kada je puno prije ovog hapšenja Radončićevog, bilo je tih priča i toga da ste vi, to što jeste i što odmah ja odgovaram, i jeste dio posla OSCE-a ovdje, da vidi šta tu u tužilaštvu ima, nešto, jer to je organizacija i za sigurnost, je tako. Ali prikačeno vam je da vi to tražite i iz nekih drugih razloga. Nikako. Znači, misija već godinama sa dozvolom i u partnerstvu sa IVSTV-om, sa tužilaštvom, sa sudom i na državnim nivoima i imamo odličnu saradnju sa njima. Mi pratimo njihov rad, nema nikakve veze sa uhapšenjem gospodina Radončića. Niste tražili nikada papire koje se možda i njega tiču, njegovog slučaja tiču? Pravimo običan monitoring tog slučaja. A kako tu reakciju tužilaštva ste procijenili, pa i javnosti, pa i nekih političkih stranaka kao to ne, ko zna šta ti hoćeš, tako vrlo otvoreno? Pa sada da iskreno da vam kažem, ljudi imaju svoje zaključke, pitanja i onda, kao što rekoh na početku, mi smo spremni odgovoriti na ta pitanja. Jasno da smo mi stalno na sastancima sa političarima Bosne i Hercegovine, uključujući i sa članovima SBB-a, svih drugih stranaka, nije to sporno. A i zato vas tako, u tom redovnom obilasku političara, bili ste kod Radončića, a onda je on uhapšen i sada je to zatvoreni krug sa informacijom, aha, ovo je Radončić nešto od Mura tražio da on interveniše. Je li tražio? I ništa nije tražio. Nije? Nije. A je li vam rekao da će biti uhapšen? Da zna da će biti uhapšen? Jeste meni rekao, kao i što je rekao i drugim ljudima, da ima i očekivanje da će biti čak i uhapšen, da. Dok smo bili zajedno 11. januara. 11. januara vam je rekao da očekuje da će da bude uhapšen. Da. A jeste li vi njemu vjerovali? Iskreno da vam kažem, ja sam i na Balkanu čuo toliko teorija zavjere, nisam ni očekivao da će to doći do toga.
A jeste li imali iz nekog drugog izvora informaciju iz tužilaštva, ne, ne, nisam, monitoring? Nisam tražio tu informaciju, ali ja sam vidio na kraju krajeva dobru saradnju između SBB-a, SDA. Ja sam čuo i od Radončića, i od Izebegovića, i od drugih ljudi da imaju zajedničku namjeru ne samo formirati jaku koaliciju, nego imati zajedničke rezultate. Dakle, sami ste kazali da je monitoring, posmatranje rada suda, tužilaštva je jedan od vaših poslova. Ako jeste, to funkcioniše, to je osnov države, pravda. Da. Pravo. To mora tako da bude. Kako vi sada kao tako ovlašteni posmatrač takvih institucija zaključujete, kako definišete ovaj potez prema Radončiću? Je li to tako po, kako bi rekao, OSC, evropskim i svjetskim standardima? Pa da vam kažem, nije to za mene ni za nas u misiji zaključiti bilo šta. Prvo, da je veoma rano. Drugo, da nije to za nas da u jednom konkretnom slučaju da kažemo sve u redu ili da nije. Možemo u globalnom smislu, u širom smislu, pratiti i rada i suda i tužilaštva, ali znači, šta će biti sa tim slučajem, hoćemo i mi kao i vi saznati iz tužilaštva i suda od iz javnih izvora. OSCE nema ni povjerljive informacije, ni povjerljive izvore. Mislim sad da objasnim više gledalcima, kada diplomate odgovaraju, onda je to uvijek u tim formatima, to mi posmatramo, podržavamo neovisno tužilaštvo, sve je u redu i tako dalje. Teško da ću i ja uspjeti da izvučem iz vas nešto što je, kako bih rekao, lični stav, ali znate nas tu decenijama, ne tražim lični stav, nego da. Balkan je to. Pa u tom, sami ste kazali, teorije zavjeri. Znate koliko ih sada ima? A to je osnovno pitanje. Da li je ovo zaista tužilaštvo radilo po svom tako profesionalnom nivou, tako vrlo odlučno, takvu političku figuru, jel tako, koja je u vlasti, koja je bila ministar sigurnosti, predsjednik jedne stranke, koja je druga u federaciji i tako dalje. Ili neko stoji iza toga? Politika, stranci, međunarodna zajednica, zavjera. Šta vi mislite? Pa ja znam, na meni je 5 varijanti ko stoji. Jedna od tih je da niko ne stoji. Niko ne stoji i još 4-5 da stoji. Pa na kraju krajeva je važno da i tužilaštvo, kao i druge pravosudne institucije, radi svoj posao u skladu sa zakonom i na osnovi i dokaza i činjenica. A je li to po vašoj prvoj procjeni, oni rade po zakonu i po činjenicama? Pa u ovom slučaju sve je došlo, sve se desilo samo prije nekoliko dana. Hoćemo da vidimo čovjeku, da li će biti optužnica i za koje stvari. To zavisi od tužilaštva i od suda. Jedan od alibija za državno tužilaštvo, da ono samo radi bez utjecaja drugih, pa i za sud, jeste da su im stranci natrljali nos zadnjih mjeseci međunarodne zajednice, oni koji finansiraju rad, djelimično rad suda i tužilaštva i kojima je stalo do toga da to bude na standardima. Kao u smislu, pogledajte što se dešava godinama u Bosni i Hercegovini, šta radite? Vi sud i tužilaštvo hapsite ljude, tužilaštvo hapsi ljude, a sud ih oslobađa. To je trajalo godinama i u ovom studiju kao face to face, kako to da tužilaštvo uhapsi velike krupne ribe, po znacima navoda, a sud ih već sutra pusti. I da se sada na ovom slučaju tužilaštvo i sud u stvari su ujedinjeni u stavu da ovi su uhapsili, a ovi neće pustiti. Moram zaključiti da imaju i svoje razloge, hoćemo da vidimo. Znači, tako kratak odgovor je potvrda ovog mog dugog pitanja. Je li jeste? A prerano je nešto više zaključiti. Oni moraju raditi svoj posao. Bilo je više puta i u prošlosti, kao što ste vi rekli, sa optužnicom, ali bez nekih rezultata. Ako je obavezno da čovjek čeka u pritvoru ili ne, to je za njih odlučiti. Ajde ove dvije glavne teorije zavjere, samo ukratko. Vjerujete li teoriju zavjere da je tužilaštvo pogurao i da je ovo scenario Bakira Izetbegovića i SDA kao navlačenje Radončića u vlast, ali i u zatvor? Prva. A druga, da su to tako Amerikanci odlučili da srede malu situaciju u regionu? Ja ne vjerujem u teorijama zavjere, ja vjerujem u činjenicama. Mislim da će sve činjenice biti jasne u budućnosti.
pa i ako neko stoji iza? Ne mogu zaključiti da neko stoji iza to. E, sada smo tu. Gdje smo, gdje je vaš posao? Dobijemo papire za Evropu. Predajemo papire za Evropu. Aplikaciju, da. To oko NATO-a se šuška da bi moglo preko reda i čim prije. Malo tu sa Crnom Gorom, znači otvara se nešto. Imamo agendu. Stranci nam to diktiraju. Dobro je da to radi, da bi ovi samo popunjavali formulare i ispunjavali obaveze, jel tako? Koliko će ovaj slučaj prvo uticati na taj put ka Evropi, a drugo, koliko na sigurnost? Ne samo u Bosni, nego u regionu. Ja mislim da su ljudi van Bosne i Hercegovine potpuno svjesni da je politička situacija i bez ovog uhapšenja dosta komplikovana. Radi Dejtonskog sporazuma, broj slojeva vladanja, entiteta, kantona i tako dalje. Ipak činjenica jeste, i to je i stav koliko ja znam, dan danas i gospodina Radončića, da Bosna i Hercegovina mora biti na putu ka integracijama. To je stav i druge stranke, stav i SDA, HDZ, HDZ, BiH i tako dalje, i više stranaka i u Republici Srpskoj, da Bosna i Hercegovina mora biti na putu ka integracijama. Onda u Briselu, u drugim glavnim gradovima Evropske unije, tih drugih organizacija, oni shvataju da Bosna i Hercegovina ima te namjere, ima te želje i da će uraditi sve ili ispuniti sve obaveze na tom putu. Je li vam je tada, kad je rekao da će biti uhapšen Radončić, rekao da iako bude uhapšen u transkriptima, to negdje ovim tužilačkim koje su neki mediji objavili? Nisam ja pročitao neke transkripte. Ali je rekao je na više mjesta da bez obzira, iako on bude uhapšen, njegova stranka ostaje u koaliciji. Ja sam to čuo direktno od njega. Od njega. Kako ste to protumačili? Evo sada, kada je uhapšen, kako tumačite? Ostaje SBB u vlasti. Koliko je to dobro za državu ili za proces se više na to mislim? Ili koliko je loše ako izađe iz koalicije? Pa da vam kažem, ja mislim da su i stranke i van koalicije također zaključili da evropski put ka integracijama je jedan jedini put. Zaključak je u redu, ali ovdje su glasali parlamentu, ubrzavanje procedure. O nekim važnim pitanjima, na primjer o zakonu o radu, ima mnogo mišljenja, neki su za, neki su protiv, ali što se tiče puta ka integracijama, mislim da su stranke jednoglasno odlučile da je to obavezno. Vi vjerujete da će, kako bih rekao, ma koliko da ostane on u zatvoru, da Radončić, koliko god ostane u zatvoru, da će njegova stranka ipak ostati u koaliciji? Pa ne mogu špekulisati, ali mislim da ljudi su pravilno, korektno zaključili da je taj put jedan jedini put i ka prosperitetu za BiH. Kad vidimo u regiji puno razvoja, više investicije u Srbiju i tako dalje, Bosna i Hercegovina mora biti na tom čvrstom putu. Pa to je idealna varijanta za Radončićeve protivnike, on dušmane, jel? Super. On u zatvoru, a strankam u koaliciji, u vlasti. To je situacija malo neobična. Neće to biti takva situacija do daljnjeg. Morat ćemo dobiti i više signale, rezultate. Kažu da pritvor traje 30 dana, znači... A može i kraće, ako tužilaštvo odluči, ako nešto? Pa to je za njih odlučiti. Nemamo utjecaja što se toga tiče. Znači, ne vjerujete u ove teorije zavire da je to neko malo pogurao? Ja vjerujem i ne pratim te stvari tako blisko. Kad čujem ja o teorijama zavjere, ja možda zbog toga nisam ja pravi Balkanac. Ja sam stranac iz Čikaga. Ima puno slučajnosti u životu. Kad ja ovdje u Baščaši ili u Mostaru ili u Banja Luci u Brčkom slučajno vidim nekoga na ulici, ne znači da je to neka zavjera.
ili u Vašingtonu ili u Beču. Samo da ima i puno slučajnosti u životu, kao stariji čovjek sada, ja to vidim svojim očima skoro svaki dan, ne znači da sve što se dešava je dio neke zavire. To znate sigurno, tu teoriju, tu zavjeru, tu informaciju. Čim vi u tom obilasku BH političara svratite do Banja Luke, do Milorada Dodika, odmah kažu, evo ga, mogu da bude malo agent, špijun, cije, pa da odcinkari malo vama kao Amerikancu. Dakle, to da ste sa Dodikom često, pa u nekom privatnom hotelu, pa da ste, da ono malo za Srbe, izgleda, za Srbe nemam ja pravo da jedem večeru ili ručak u nekom restoranu. Pa to je to o čemu govorite. Kako vi to doživljavate, kao ono, da vas pogađa, vrijeđa? Pa je to, kako bi rekao, optužba koja se objavljuje na blogu, pa u novinama, pa na portalima, u medijima, ljudi znaju kao ono, malo šili on za Srbe, ma šta to značilo? Pa dobro, ljudi imaju pravo imati svoje zaključke. Naravno, jedan od prioriteta naše misije, odnosno misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini, jeste braniti i medijsku slobodu, slobodu i svih novinara. Posebno poštujemo, ali barem ja poštujem te novinare koji imaju i pitanja, kao i vi, kao i vas. Znači, imate pitanja, imam ja odgovore, imam ja pravo govoriti na pitanje, u stvari čak i odbiti govoriti o nekoj temi. Vi radite svoj posao, ja radim i svoj. Meni ne smeta uopšte ako ljudi kažu, pa zašto ste bili na večeri, o kome ste razgovarali sa takvim zvaničnim ljudima, mogu govoriti o tome. Što meni smeta samo kad ima previše špekulacije i kad nemam ni mogućnost odgovoriti o nečemu, to je malo, pa meni ne smeta mnogo. Ljudi imaju i to pravo, ali mislim da je praktičnije, kvalitetnije pitati pitanja. Kada ste bili sa Dodikom, ili vam je on rekao možda, Jonathan, ja ću ti biti uhapšen? Ili neću ja biti uhapšen? To je davno bilo, nismo govorili o toj temi, a najviše smo govorili o obrazovanju. Dodik govori o obrazovanju. Pa ja sam njega pitao zbog toga što za nas, za našu misiju obrazovanja je visoki prioritet. Je rekao okleti priču o obrazovanju? Pa o školama u Republici Srpskoj. Ima problema, njega to ne zanima. O bosanskom jeziku, o takvim pitanjima. Ali, otkako je Radončić uhapšen, bio se uhinio i ušutio. I nije ga bilo na sceni par dana. I oglasio se sinoć stav, onako, samo kuražeći se. I rekao da, spavao sam ko beba. Sinoć možda da, ali prethodna dva, tri dana sigurno nije. Da li znate, da li zaista postoje u tim uvidima ili informacijama istrage protiv njega? Odnosno da tužilaštvo, kako su to formulisali, pretresa njegove račune i poslovanje. Sena, da moram jasno i glasno da vam kažem, nemam pojma. Nikada nismo umješali u optužnice, u istrage tužilaštva. Dobro. Nisam ni tražio tu informaciju, nemam pojma. Imate li informaciju da sutra u Bosnu i Hercegovinu dolazi opet Aleksandar Vučić? Da dolazi gore u Šamac? Negdje kod Šamca, da. Znači, imate tu informaciju? Otvoriti neku školu. Pa ja sam saznao kao i vi preko medija. Je li tako? I da se škola zove Srbija. Otvara školu koja zove Srbija. Je li to tako kad je pomirenje u pitanju? Je li to, mislim, neka se zove, neka bude donator, nema pojma, evo ga ovaj, Katar, i nek se zove škola Katar, okej. Okay. Ali u kontekstu regionalnom, tu malo trebaju da budu, kako bi rekao, malo da imaju feeling, neki osjećaj za korektnost. Pa da vam kažem, ja često čujem o tom pitanju, čak i o nazivu osnovnih ili srednjih škola u Bosni i Hercegovini. Ne treba to da bude i naš prioritet. Prioritet može da bude kvalitet obrazovanja, ako djeca na kraju krajeva imaju dobro obrazovanje ili ne. Ne samo dobre ocjene, nego pravo konkretno znanje, da će biti uspješna djeca na svjetskom nivou. Pa dobro, ima i druge škole koje imaju i razne nazive. Nadam se, za roditelje nije to najviši prioritet.
u zemlji poslije rata jeste. To čak budu ti emotivni momenti više u prvom planu od racionalnih, od ovih kojima vi govorite. Da. Srbija i Hrvatska se naoružavaju. Hrvatsku naoružava NATO, a Srbiju bi trebalo da naoruža Rusija. I to niko ovdje u Bosni, pa ni u stranaca, nešto. Ma kao, relativizira se to. A kad god su se oni naoružavali, to oružje je pražnjeno ovdje. I poslije ovakvog rata, grubo je ovo što ja govorim, znam, ali poslije rata mislim da imamo pravo da kažemo, a i po Daytonu, šta će im, kog će im vraga, jednima i drugima? Pa da vam kažem, znači, zahvaljujući i ne samo Daytonskom sporazumu, nego i našoj organizaciji, oni imaju kao i članice, zemlje članice OSCE-a, neka ograničenja, neka obaveze se javiti svakog godinu dana, koliko imaju oružja, municije i tako dalje. Ako sve je ispod tog ograničenja, nije to neki problem, nije to nešto spojno. Nadam se, mi smo sada vidjeli i posjetu hrvatskog ministra vanjskih poslova ovdje u Bosni i Hercegovini, i Zagreb i Beograd imaju i otvorene odnose. Mislim, nije to neko... Možda vama nije, nama jeste. Pa, uvijek možemo naći neki... Kako se zove? S-300. Šta ćemo S-300? Ovoga NATO naoružava Hrvatsku, ovamo Rusiji. Avione kupuju, 5 milijardi pominju. Nadmeću se u tome. A mi ovdje nemamo, imamo šta, 3 brigade bez... Što je top kod Bošnjaka, a Đule je kod Hrvata. Tako se rebira. Jasno da Bosna i Hercegovina nije meta ni za Hrvatsku, ni za Srbiju, i mislim da će i pametni ljudi, pravi državnici i u Zagrebu i u Beogradu praviti praktične odnose. Jeste važno za oružne snage da imaju i savremeno oružje i municiju. To je i prioritet za Bosnu i Hercegovinu. Kad vi pitate o integracijama, eventualnom članstvu Bosne i Hercegovine u NATO, onda je također pitanje savremene opreme, ne spremaju za rat. To je najbitnije stvar. Da smo mi ušli u NATO, ja ne bih postavio ovo pitanje, nego bih se smio o njihovom naoružanju, barem o ovom srbijanskom, jer je malo starije rusko je. Ali nismo u NATO. Pa mislim da je veći problem da ima previše prazne, ali ipak oštre retorike, i da nema dosta poštivanja prema susjedima, komšijama, i u Bosni i Hercegovini, možda i u regiji. To ima. Znači, i Hrvatska i Srbija igraju potpuno drugačije i pozitivnije uloge sada, 2016. nego prije 20 i više godina. To je svima jasno. Ne pašim se da će to biti neki problem za Bosnu i Hercegovinu. Možete li da vam kažete kao šef misije OSCE-a, čovjek kojem je to zadatak i posao, da ubrzamo stabilnost, sigurnost ove zemlje i da ubrza njen put ka evropskim integracijama? Gdje smo mi? Kada bismo mogli? U šta bismo mogli? NATO, bismo tamo mogli? U bilo koje? Koliko možemo po nečemu što je ubrzan ili hitni postupak da uđemo u euroatlantske integracije? Pa naravno, naša misija nije nadležna za preduslove i tako dalje. Mi pratimo i tu situaciju zbog toga što Bosna i Hercegovina mora također ispuniti svoje obaveze prema organizaciji kao i članica država OSCE-a. Pa ja mislim da je već jasno što Bosna i Hercegovina mora uraditi u vezi i sa NATO-om, posebno u vezi sa vojnom imovinom. Pitanje municije je važno za nas zbog toga što ima dan danas previše stare municije, koje je na kraju krajeva opasna stvar. Ne želimo da vidimo neku eksploziju u skladištu municije. Kod nas u Bosni? Pa da. To znači je... to nam uzeti ovo što imamo malo? Jeli? Pa obavezno uništiti staru municiju. Ja. Mi imamo i projekte za to u skladu sa drugim partnerima, uključujući naravno sa oružnim snagama. Važno je i... Ko ćemo dobiti novu municiju? Pa, ukoliko je to potrebno, to je zavisi od strategije Ministarstva odbrane i oružnih snaga. Strategija je vrlo očigledna. Srbi se naoružavaju. Imate i fabrike municije u Bosni i Hercegovini. E, tu nam dobro ide. A nažalost, dobro nam ide u tome, jer to ide tamo vani, pa se tamo vani puca s tim i ubija. Pa, Bosna i Hercegovina jeste donirala puno municije za, ja mislim, ne sećam se, izvinjavam se, za druge
zemlje. I doniramo još koliko proizvodimo. Ima li nešto što je vama bitno da kažete našim građanima, gledalcima, kao šef misije OSCE-a? Ovo narod je povrijeđen, ranjen, sluđen poslije rata, ovakvom situacijom, smoren čekajući da se nešto bolje desi. Mislim da zaslužuju neki, kako bih rekao, pošteni odnos stranaca ili neku riječ, ali ne utjehe, nego realnu riječ, neke izvjesnije, ljepše, bolje budućnosti. Ne mislim na SBB kad kažem bolja budućnost. Bolja budućnost je obaveza za sve nas. Da vam kažem, stvarno, drago mi bi bilo da kažem nešto, da se pravim važan, da otkrijem neku tajnu, da imam neku magičnu frazu, izreku, kao alat rešiti i sve probleme u Bosni i Hercegovini. Naravno, ja sam samo čovjek, ja nemam takvu izreku, takvo rješenje, takav alat. Mi moramo naći zajedničke rješenja. Sigurno se sjećate, mi smo u prošlosti u ovoj emisiji govorili o zajedničkim pobjedama. Meni je veliki žao da u Bosni i Hercegovini još uvijek govore o kompromisu kao što je to izdaja. Kompromis je zajednička pobjeda. Kada političari ili ljudi na terenu u svojim mjesnim zajednicama ili opštinama mogu naći neki korak unaprijed u korist svoje djece, u korist penzionera, u korist susjeda, komšije i tako dalje, moraju to raditi. Ja to vidim često u Bosni i Hercegovini, na državnom nivou rijeđe, češće na lokalnom nivou, na praktičnom nivou. U raznim mjestima, u Grahovu, ljudi nemaju debate zbog toga što skoro ništa nemaju. Oni žive pod teškim uslovima i onda oni su našli način za saradnju u mjesnoj zajednici, u Bočinji. Srbi, Bošnjaci zajedno, njihova djeca zajedno u istim školima. Mislim za sigurnost i to, Bočinja i to. Ovo, vehabije, terorizam. Čim nema terora, zaboravimo na to. Plašite li se da se to može desiti? Jesu li po vama ovako, ovi svi sa bradama, opasni? Nisu, naravno. Nisu. Čovjek bez vjere, koji nije uopšte vjernik, može da bude terorista. Terorizam nije vjerska stvar, nije vjerska tvorevina. Jeste to izazov za sve nas na svijetu. Kad smo vidjeli i terorističke napade u Bosni i Hercegovini sa strane pojedinaca, to mora da bude i poruka svima da pojedinci ili u Americi, ili u Francuskoj, u Belgiji, u Japanu mogu praviti takve terorističke napade. Moramo biti svjesni, moramo sve što možemo uraditi na lokalnom nivou, da ljudi poštuju svoje prava, druge vjere, ali na kraju krajeva sve i svašta može da bude, ali ne mogu da kažem da vjera igra negativnu ulogu. Naprotiv, mi smo vidjeli i veoma pozitivnu poruku sa strane Islamske zajednice i SDA i SBB i drugih ljudi protiv nasilnog ekstremizma i naravno i od kardinala Puljića, od vladike i pravoslavne crkve smo mi kako se uvijek čuli takve poruke. Gotovo naredba rejsova o zatvaranju paradžemata, zatvaranje onih lokacija gdje mimo kontrole Islamske zajednice se okupljaju vjernici. Kako vam se to čini? Ono je uobičajeno, kao da je i morao i osjećao da tako mora da uradi, da reaguje. Kako vam se to čini? Iskreno da vam kažem, duboko poštujem i Rejsula Lemu Kavazevića. Ja mogu i moram vjerovati da ima i opravdanje razloga za to. Imate li vi, za kraj, imate li vi neku procjenu kao OSCE, sigurnosno, procentualno od tih ljudi o kojima se govori, koje ste sada, fino ste to objasnili, nisu svi sa bradama teroristi, koliko procentualno njih je opasno? Imamo neku izreku na engleskom, nažalost ne znam tačno kako se kaže na bosanskom. Da, znači, samo kad vidiš i can't judge a book by its cover, znači samo izgled nije uopšte definicija čovjeka.
svi imaju ista prava. Svi imaju i iste šanse, moraju imati sve iste šanse i za razvoj, za obrazovanje, za zapošljavanje i tako dalje. To je nešto što svi ljudi moraju imati. Pojedinac možete praviti teroristički napad, ali ipak mi moramo poštovati prava svih pojedinaca. Sa nadom i sa pažnjom da će društvo biti i funkcionalno i praktično. Da vam kažem, imamo i takve zajedničke projekte sa policijom, sa drugim snagama u sigurnosnom sektoru, garantovati i sigurnost, ali i ljudska prava. To je možda tema za drugu emisiju, ali veoma bitna tema i za vas i za nas. Ja, prijevodu neke balkanske jezike. Neka imaju bradu, a neka ne pucaju. Jedni, drugi, treći, jel? Govorite o Draži Mihajloviću? Ba ja, pa o bradama. Znači, zato što svaki ima svoju bradu. Danas nema, pa, možda sutra će imati. Svaki ima svoju. Hvala, gospodine. Uvijek me ne muči, zato što je tu više od 20 i nešto godina s nama na Balkanu, u regionu. Znam da sve znam, ali je teško izvući to od njega čak i uz kaficu prije emisije, kamoli u emisiji, ali dovoljno je. Dovoljno je bilo. Hvala, gospodine. Hvala se, Nadi. Da samo podsjetim vas, poštovani gledalci, da godinama svakog lidera u ovom studiju pitamo hoće li hapsiti ili hoće li biti uhapšen u studiju ili u intervjuima. I sve što se dešava sada već je davno ispričano, najavljeno u CDU. A i šta će se desiti? Dakle, cakle im se ovako oči kada ih se pita hoćete li uhapsiti i vrlo zamagle se kada ih se pita hoće li vas uhapsiti, hoće li biti uhapšeni. Evo tog posjećanja i te priče koja je davno ispričana u CDU. Je li te strah? Mene? Da. Ja se ne bojim ničeg. Zato što upravo pitanje... Pogotovo oni budalaština, ako oni antikorupcijani budalaštine. Nisam odgovorio na pitanje, ili te strah? Ne. Ja. Antikorupcijanog. Strah. Pa, nisam naivan, ali ne nosim tu vrstu osjećaja da se bojim. Ako nekad imam nelagodu, naravno ona je... E sad, ajde. Ali nelagodu koja je vezana za bliske ljude, eventualno... bojazan i tako dalje. Da. To naravno da nije bezazlena situacija. I nisam ja, koliko imam ljudi da me vole, toliko mi ne vole. Ja nisam čovjek koji je ono... Između, nema između. Mene ili vole ili me ne vole. Da. I oni koji me ne vole na strani su upravo ti kojima je ugrožen na neki način biznis, koji ne mogu da rade ono što su radili ranije sa SDS-om u nekim procesima. Dakle, naravno da ima ljudi koji su i ranije radili neke stvari. Imam ljudi koji misle da sam ja bio glavni generator toga što su oni sada u zatvorima, ne znam ječe. Ko će im više zdati? Ali ja lično strah nemam. Sve im znate. Ništa im ne znam. Sve. O kome najviše znate? Jednog dana, za godinu, dvije, tri, pet, sedam... Što čim prije, kad budemo ulazili u Evropsku uniju, morat ćemo ona dva, kako se zove poglavlja, 23.4 ili 27.8? 23.24. Gdje Evropa naređuje hapsi Sanadere, bosanske. Ko će ih hapsiti? Mislim da mi poglavlje 23.4, ako Bog da dođemo do njega, ćemo moći kao Bosna i Hercegovina potpuno odgovorno da izvršavamo. I u skladu sa zakonom, nema montiranih procesa. Ali ima... podataka, informacije, ima ljudi koji su krali, koji kradu. Mi ćemo morati lopove da stavimo u zatvor. Vi kažete, treba hapsiti. Pa to kažu i građani prije nas. Jel kažem, ako uhapsite, to je onda, jel tako, pa i između ostalog i politički poen pred izbore i konačno se nešto dešava i tako dalje. Ali ako ne uhapsite, onda je odgovornost baš na onima koji su kazali da će uhapsiti, ali ne uhapsiti. Mislim da je ovdje tih verbalnih dilema prošlo vrijeme i da pravna država mora da radi svoj posao. Te prljavštine su nastavljene i time završavam priču da na Kosovu postoji optužnica protiv mene. Ne postoji. Ja vam pokazujem poziv tužilaštva sa Kosova gdje se fino kaže
dostavlja se poziv Osnovnog suda u Prištini za saslušanje u svojstvu svedoka Fahrudina Radončića. Ovo je pečat. Otkada je to? To je, ja još nisam svjedočio, nego ću svjedočiti. Kada? Ja mislim 25. i 6. marta. U martu? Jeste. Ovo je odluka suda u Prištini da ja ne mogu biti osumnjičena osoba. Po tačkom 7, Fahrudin Radončić nije optužen u ovom predmetu. Tužilaštvo je predložilo da se od njega uzme iskaz u svojstvu svedoka i onda se nabraje u teške zlupotrebe na moj račun. A znate šta se optuže? Dozvolite da se stvarno prvo izvinjam mojoj porodici. To je bizarno. To je politička perverzija. Da gospodin Čampara, koji tamo tutne to ko hijena, kaže Radončićeva supruga, to je majka moje dvoje djece, ima dva sina, to je majka koja je izgubila dva rođena brata od 19 i 20 godina kao zlatni ljiljan, je spavala sa Rahmetićelom Drlićem prije udaje za Fahrudina Radončića i ja se svetim iz niske strasti. Druga tačka mog motiva da finansiram navodno ubistvo s moje strane Ćele Delaliće, kako je to rekla Šejla Jugo, a gospodin Čampara neselektivno prihvatio, da me čovjek ucjenjivao da sam ja Kosovac. Gdje će meni ucjenjivati? Pa ja sam kao ministar sigurnosti prošao najstrožije provjere s istražnim radnjama od 5 mjeseci da bi dobio pristup podacima tajno i vrlo tajno i pojedinim NATO podacima i da bi kao ministar sigurnosti mogao da potpisujem sutra sigurnosne dozvole koje sam činio. Da je DNK čovjeka koji je ubio ćelu pronađa, to je bio Bitići, i da je Dubravko Čampara kao kantonalni tužilac raspisao međunarodnu potjericu na bazi tog DNK koji je nađen na prigušivaču, a sada kao isti tužilac sa državnog nivoa to ubistvo pokušava da pripiše nekom drugom što je ekspertiza DNK isključila. Nije poenta u tome. To je samo dokaz koliko je nama stanje u pravosuđu. Postalo nepotistička firma dvojice, trojice ljudi. To opterećuje koaliciju, da nervira gospodina Radončića. Dubravko Čampara ne bi rekao da je blizak SDA, on je tužilac i ne mislim da ima neki osobit afinitet prema SDA. Njegov brat je druga stvar, gospodin Aljoša. Aljoša je zanimljivo jedan od prvih koji je kazao, i to je tada disonantno zvučalo SDA, ljudi se neki onako zgledali, da bi trebalo napraviti koaliciju sa SBB. Aljoša? Da. On je jedan od onih koji je prvi kazao da bi to, evo, iz ovih razloga bila dobra stvar. Taj proces u Prištini opterećuje stvari i bojim se da nam, dakle, truje te odnose bez potrebe. Jer imali smo niz procesa protiv političara. Evo sad u predsjedništvu, gospodin Čović, Ivanić, prije toga Šarović, koji je također bio u predsjedništvu, su bili bespotrebno progonjeni od strane tužilaštva. Dakle, potroši se vrijeme, potroši se sredstva poreskih obveznika, potroši se ugled ljudi, potroši se njihov porodični mir i tako dalje, a onda budu oslobođeni. Bojim se da ovaj put imamo sličnu stvar sa gospodinom Radončićem. Nije mi drago što se ta stvar dešava, nije mi drago što to opterećuje koaliciju, ali nadam se da će on imati snage. Tu stvar prevaziđe. Ako ne mogu da ne zapazim, jedan fenomen je previše puta bilo da se neki političar povezuje sa kriminalom, da se procesuira, da se progoni, a da na kraju se ispostavi da tome nije bilo mjesto. Nije mi drago što se ta stvar dešava i slutim da ćemo ponovo imati jednu prozivku, jedno trovanje atmosfere u zemlji koja će opet rezultirati evo ničim. Slutite? Da. Da ovo neće stati? Ne, da će se ispostaviti kad se to sve završi, da su bez potrebe, da je Radonjić bez potrebe provociran, da je bez potrebe, da tako kažem, dovođen na ivicu odustajanja od koalicije i tako. Uživo smo poštovani gledalci, s nama je generalni direktor Avaz Rotopres, Sead Numanović. Dobro večer, Sead. Dobro večer. Dobro večer i vama, Senade, dobro večer i vašim gledalcima. Pa malo je neobično da te ne vidim kao general direktore, kada si bio, kako bih rekao, generalni novinar Avaza. Tako? Ja sam uvijek novinar. Pa ja uvijek. E, to je to. Dakle, čovjek koji zna. Dakle, meni je u ovoj priči važnije šta novinar, generalni novinar direktora Avaza zna, nego šta političar SBB-a misli. Zašto? Pa zato što političari mogu da
Ne znam kako misle sada političari SBB-a, funkcioneri, kad je predsjednik te stranke u zatvoru. Jeli? A i političari. Ovako novinari, kako bi ti rekao, nećeš ti slagat ako postavim pravo pitanje. Jesi znao da će biti uhapšen Favre? Da. Jel on znao da će biti uhapšen? Da. Kako ste znali? Pa vidiš, stvari se jednostavno tako prave. One imaju nekakav u ovom ludilu bez sistema neki slijed. I ima jedna stvar. Ja sam već prije nekih, malo prije općih izbora, imao jedan ozbiljan razgovor sa jednim međunarodnim zvaničnikom. I znate kako diplomati na kraju ostave najvažniju stvar. I taj diplomat je mene pitao da li ja odista mogu vjerovati da će gospodin Radončić biti uhapšen obzirom da se Dubravko Čampara pijan hvali po kafanama da će ga uhapsiti. I ja sam rekao da me tako nešto ne bi iznenadilo. Koliko to bilo prije hapšenja? Rekao prije općih izbora. A prije izbora? Da. Aha. Još tada. I taj se scenarijo najavljivao mnogo puta. I na kraju smo ga doživjeli kroz istup jednog od ključnih ljudi SDA, gospodina Sarajlića, koji isto to najavio u petak. Zato preko vikenda bila priča o Sarajliću kao čovjeku koji je to izgovorio i o njegovoj kadrovskoj politici i o raskolu SDA. Da, ali imali ste i ovu priču koju je ranije, prije toga, najavio Zija Turković. Svi znamo ko je Zija Turković. Pa, iskren da budem, to je za mene nevjerovatna stvar. Ali, kako sam i rekao, u ovom ludilu bez sistema koje vlada u vrhu suda BiH i tužilaštva BiH, to je normalna stvar. Ako je znao Radončić, ti si znao, znao je, govorio Čamparas, govorio Asin Sradi, govorili puno ljudi, govorilo onda nekako i logično da to dođe i do zatvora tamo u Zenici. Pa meni nije. Meni nije. Dobre. Zato što je taj čovjek osuđen na, ja vjerujem, najtežu kaznu koja je izrečena u sudu BiH za najmonstruoznije zločine koji su počinjeni. I taj čovjek se nekako na nekaj volšeban način pojavljuje kao neki faktor. To je samo još jedan dodatak u ovom ludilu koje generira i koje vlada sudom. A šta ste li preduzeli išta prije toga, osim natpisa u Avazu i priče o... I taj tekst koji je u ponedjeljak ujutru objavljen prije hapšenja, taj tekst u kojem u stvari vi dajete tu kronologiju šta se sve dešava, vrlo ogroman je tekst, tu se razumiju citati iz CD-a kada ovaj Zenga, policajac iz RS-a, kaže da se također to sprema. I taj tekst nekako, ali on ima svoju završnicu koja je, kako bi rekao, u suprotnom pravcu, ne navodi na hapšenje Bakira Izetbegovića, ali da će kompletna ta priča vodi ka Bakiru Izetbegoviću njegovoj, kako sad već htjeli da kažete, političkoj ili nekoj toj eliminaciji. A onda bude uhapšen Radončić. A tekst je u kojem su poslagane stvari koje ne idu u korist Bakiru. A on je u stvari na meti. Meta. Počinje se sve više govoriti da je gospodin Izetbegović na meti. Čio je? To ime ne zanima. Ja vjerujem da u okviru SDA postoji jedna struja koja nije sretna sa Bakirom i koja bi ga volila ili staviti pod potpunu kontrolu ili ga se riješiti. Isto tako vjerujem, i tu moram biti otvoren i pošten, isto tako vjerujem da je proces koji traje protiv gospodina Radončića, ova montaža koja poprima besprizorne razmjere, koja je započeta 2009. godine, započeta i uz neku vrstu asistencije gospodina Izetbegovića. To je meni naprosto nemoguće da nije tako. Jer je imao interes. A mi s početka. Dakle, da to malo slijem, da je Bakir pakovao Fahri. Bakir je imao interesa da se gospodin Radončić skloni sa političke scene. Dok su bili u ratu. Da. Do formirane koalicije. A od formirane koalicije? Vjerovatno ne, ali ne znam. A zašto pišete u Avazu da znate? Znači, vi kažete, ovo je montiran politički proces. Znači, to je poruka da znate da ga je neko montirao. Ko? Pa to će se otkriti.
Pa za Radončića je bolje da se čim prije otkrije. Pa ti se ljudi sami otkrivaju. Pa ko su? To i vidite. Ja sam već rekao, generatori toga su u sudu i tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Prve ličnosti. Na kraju krajeva, gospođa Kreso je u jednoj izjavi rekla da se i sama boji da sudom vlada pravosudna mafija. Dobro, ali ona je samim... Znate šta to znači? Ali politička mafija vlada sudom, nego pravosudna. Dakle, sud i tužilaštvo. Mislim, kada pitamo ko stoji iza, znači da dovodimo u sumnju da su tužilaštvo i sud... Hoćemo da vjerujemo da oni rade svoj posao. Ne rade. Vi ne vjerujete da rade. Pa vidite. Potpuno isključujete. Pa vidite da ne rade. Pa vidite da ne rade. Pa pogledajte, ako ništa drugo... To je ovo pitanje koje sam moram uputio. Možda moraju da rade, nakon toliko kritika, stranaca, napada. Zašto bi morali da... Vi hapsite, a vi oslobađate. Vi ste u ratu, odjednom su kompaktni, odlučni i to se vrlo praktično vidi na slučaju Radončića. Da. Je li to normalno da su sud i tužilaštvo jedno tijelo? Pa nije to bilo normalno da ovi hapsovi puštaju. Danas su hapsa je spektakularno, imamo vijest dana, svaki dan imamo, a ujutru imamo vijest dana. Ko je odgovarao ikada za to? Ja, niko nikada. Jel treba da odgovara? Pa trebalo bi da koordiniraju, da rade svoj posao kako treba da rade. Ne trebaju da koordiniraju. Sud je iznad tužilaštva. Pa dobro, u smislu. Po zakonu, po knjigama, po praksi, po sadašnjem stanju, sud je produžena ruka tužilaštvu. I to se na slučaju Radončića odlično vidi. Vi vidite, ajmo zanemariti šta kažu advokati. Evo, vidjeli ste danas šta je rekla potpredsjednica Visokog sudskog i tužilačkog vijeća. Ona je izgovorila nešto što je, tiče se nas, novina, je li tako? Tiče se svakog od nas. Tiče se svakog od nas. Kazala je šta? Kazala je da je to što je urađeno u slučaju kada se raspravljalo o tome da li će se pritvor odrediti gospodin Radončić ili ne, potpuno nezakonito. I da će ona čak podnijeti prijave. Ako neće institucija... Da podnosi prijave zbog toga što... Otkud transkripti ti razgovora, prisluškivanje SMS poruke nekim medijima? To je sljedeća stvar. Vi kad vidite šta kažu advokati koji imaju izuzetnog iskustva, to je njima posao i njima je to život, šta kažu kako je proveden cijeli postupak, vama je jasno šta se dešava. Da je sud... Navodiš me, ti si dobar generalni novinar, navodiš me na drugu priču. Bitna je ta, ali ovo. Ako vi kažete ovo nije posao suda i tužilaštva, odnosno nisu samo oni u tome, već neko... Ko je taj? To ćemo otkriti. Pa znaš li ko je taj? Da. Zar bismo mi to rekli u nekom drugom mediju? Pa dobro, to, pa ovdje se sad ta drama dešava. To je sve meni to jasno. Da to kažem. Zašto ako znate, to čuvate? Pa dobro. Pa mislim, moja pretpostavka je što duže budete čuvali, to će Radončić biti duže u zatvoru. Pazite. Mi svi pravimo jednu te istu grešku. Mi razmišljamo logički. Sve što je urađeno u sudu BiH i u tužilaštvu BiH u dugo vremena unazad, ne samo da nije logično, nego je jako od puno toga nezakonito. Mi smo imali prilika, i to vidimo i sada, da advokati nabrajaju slučajeve brutalne zloupotrebe ljudskih prava. Da su procesi namještani, da su dokazi falsificirani, podmetani, da se na svjedoke i sada vrši brutalan pritisak da lažno svjedoče. Na kraju svega toga ipak postoji neko zrno pravde i ljudi dobiju satisfakciju na sudu, što je dobra stvar. Ali ta satisfakcija donosi sa sobom i značajne financijske izdatke. A ja, Šarović, ja uhap se, pa onda dobije 100, 150 ljada. Ko je platio 200 ljada? Država, to smo vi i ja, gledaoci, ljudi u ovoj državi. Da li vi i ja i ljudi u ovoj državi imaju pravo da pitaju? Dobro, a to ti govoriš o kraju, po tebi, o kraju ove priče. Ali ovo je priča. Kada znate, kada kažete da je to politički, što ne kažete ko je? Jer po vama... Je li po vama to Bakir i SDA? Ja sam već to rekao. Ja sam odgovorio na to. Da jeste u početku, a je li i u nastavku? Sam Bakir je, kako je meni preneseno, u jednom momentu nedavno rekao, pa jesam li to ja na redu? Šta je na redu? Hoće li to mene privoditi, hapsiti, saslušavati, šta će raditi? U kojem kontekstu to rekao? Kome je rekao? Pa upravo u ovom kontekstu u kojem mi govorimo. Šta je tačno rekao? Jesam li to ja na redu? Hoće li to mene... Na redu? A jesam li ja to na redu? Da. Aha. Pa je li na redu?
Pazite, ne mogu odgovoriti precizno na to pitanje, pošto mi logika u ovom slučaju i u slučaju suda i tužilaštva BiH ne pomaže. A je li Dodik na redu? Ako će se raditi na ovaj način, bolje da nije. Ja o Dodiku mislim sve najgore. Mislim da ima, da ima pravde, da ima sistema, da bi on bio u barem zabrinut. Jer ima vrlo krupni optužbi koje se stavljaju njemu na teret. Ali ako će se raditi na ovaj način, bolje da se ne radi. Ali ako je bankir rekao jesam li ja na redu, onda to može da znači da on ovo nije naredio. I što bi naređivao nešto što će i njega. I njega. A ako je da na redu, ne onda pogrešno, neko treći ima jedna ih reda. Narodna, kojih reda? Ona, možda je stranac? Ma kakav stranac? I što sad ovaj, otišao je mu, sad je ono auto, ne su li ovaj Amerikanci to što napravili? Uređuje li neko ovdje ovo? Pa ih reda? Kao i ti, ni ja ne želim vjerovati u teorije zavjere. Što je teorija zavjere? To vanzemaljci postoje i ta teorija zavjere je završena i sad idemo dalje. Više nema teorije zavjere. Eto. Dakle, jesmo stranci, i stranci? Ne vjerujem. Ne vjerujem. Pa koje? Znat će se. Čuće se brzo. Ima u toj SMS prepisci između bankira, između Fahrudina, tako se oni oslovljavaju, ima mnogo SMS-ova koji suštinski ne idu u korist Izetbegoviću. Zašto? Što bi onda oni to i objavljivali ako on stoji za ovoga? Zašto su objavljeni SMS-ovi? Zašto su objavljeni? Zato što se time otkriva politička pozadina procesa. Znači tu veze, tu prava nema. Tu nema krivičnog djela. Nema krivičnog djela za ovo što se sada dešava. Dobro, ali sa time, tom objavom znači, pravi šteta i Izetbegoviću. Zato treba ako on stoji iza toga, onda što bi on stao iza nečega, u čemu će se objaviti i njegova prepiska u kojoj, koja njemu ne odgovara? Zar treba tužilaštvo da se bavi tim političkim stvarima? A zašto se bavi? Ako ne postoji verbalni delikt, a ne postoji. Zato što tužilaštvo ima između ostalog vjerovatno očigledno neku ambiciju. Po mojem sudu, Radončić je jedan od rijetkih, ako ne i jedini, koji se ne uklapa u ovaj politički milje. Ne možete ga podmititi. Ne možete mu naći da je napravio neki tender, namjestio nešto. On nije tipični političar. Onda, vi tačno znate šta on ima i gdje je to. A šta ovi ljudi? I svi ostali su vrlo ranjivi i podložni nekom utjecaju, nekakvoj ucjeni, nekakvom pritisku, nešto. I skloni su neki od njih muljanjima, petljanjima. To im je život, oni drugačije ne znaju. A opet se resetujemo. Šta ako tužilaštvo samo radi svoj posao? Pa čak, eto, malo blisko sa sudom, malo su shvatili da pa nema biti bliskosti sa sudom, pa ne može dobro, to. Pa imaju svoje interese. To je nezamislivo. Svaki ima svoje interese, onda pa nek idu pa kući i neka provode te interese. Dobro, a jel, mi plaćamo te ljude. Ali, šta ako tužilaštvo samo radi svoj posao i hoće da se pokaže na ovom slučaju, preko ovog slučaja, i, kako bih rekao, zakrme tako da će još nekoga uhapsiti. I šta onda? Onda upitnik. Šta ako samo tužilaštvo radi svoj posao? Ali nema upitnika. Premisa ti je u startu pogrešna. Ne rade svoj posao, ili, odnosno, ne rade ga po zakonu. Ne rade ga po zakonu. Ako vi... Kako god, uhapsi drugoga. Ako ti i ja nismo relevantni, jer nismo pravnici, onda slušamo šta kažu pravnici. A svi pravnici, ja nisam do sad vidio nekoga ko će reći sve je to po zakonu, jer nije. A upravo o tome govorim, o tome što pravnici tumače, a mi kao novinari zaključujemo drugačije. Oni pravno, da li je to po zakonu, može, a mi kao novinari, to nam je atraktivno. Gdje? Na ročištu, prvo to dobije neko te papire, pa da dobije neko tu sliku. Što je krivično djelo. Da, tako? Pa onda dođe Sve Vidović koja kaže izuzeće ovoga, kako da se zove, ova kaže, ne može po hitnom postupku. Ja to kod pa se onda desi novinar, da cijelo ročište bude snimljeno što je protiv zakona. I u redu je, ali je to ono što je dojam. Dojam je odlučnost tužilaštva i suda i očigledno njihova, kako bih rekao, koordinacija u odluci da budu odlučni. Nema.
izuzeća tužioca. Hitni je postupak. To glavni tužilac, pitaćemo ga. Ali idemo da radimo taj posao. To je tako, odlučnost. E to je pitanje da li to oni sami rade ili im je neko rekao da to urade. Pa, nije moje, nego je opšte pitanje. Nemojte da gubimo vrijeme. Ako bismo govorili da to neko njima kaže, pa i neki stranac... A vi kažete da stoji politički emocij iza toga. Da, razdvojimo, da razdvojimo stvari. Ne. Ti kažeš da tu stranci nešto muljaju. Da li muljaju? Ja stranci ili to SDA. Kazala, budete odlučni. Vi, to ste vi kazali, da iza ovoga, ovo je politički motivisan. To vi ste kazali. To svako govori sada. To je opće poznata činjenica. Odgovor na pitanje, ko? Ako? Nema ako. Stoji. Ko? Znaš li ko stoji, stvarno? Da. Jel stoji li bakir sa čamparama ili čampare bez bakira? Čampare imaju značajnu ulogu. Ako sam vam već rekao da su mene strani diplomati pitali da li je to stvarno moguće da neko tamo koji se napio u kafani i koji je sad pijan u kafani istu stvar priča, može to uraditi. Da ne vrijeđamo to, možda to. Veća je vjerojatnoća da gledaju CD nego da su u kafani, ali da... To pitam zato što je Izetbegović ovdje u ovoj emisiji rekao, to je vrlo iznenađujuće i za javnost i za sve, prije čitavog svega ovoga hapšenja, on je suštinski se obratio Dubravku Čampari, ali još ujamnestirao na neki način, koji pak je SDA-ovac, tako to, ali da je Čampara ipak poruka kao nemoj to da radiš, gotovo poruka od, pa tako, odustajanja od, kako bih, skidenje sa vrata Radončićevog. To je bilo nevjerovatno. A onda je Radončić nakon toga bio ovdje gost i također govorio. Zato postavljam to pitanje o Čamparama. Jer obojica su pomenuli njih obojicu. Očigledno se to ima neku težinu i značaj. To što su oni pomenuli. Da. I ne samo oni. Kako ćete vi sada bez Radončića u ovazu? Pa to se vidi. Firma radi, sistem funkcionira. Ništa nije ugroženo tamo, kako to ide? Nije. Marketing, ne. Novac. Dobro ide. Poslovanje, posljedan direktor. Da, to sve dobro znaš. Ide. Ne, nema dobro ide, hvala Bogu. Otkazivanja nekakvog, nešto? Nema, ne. Ne. Čak šta više. Čak šta više. Šta znači šta više? Prodajete se? Prodaje je skočila. Da, prodaje je skočila. Pa, da, ako sam u teorijama zavrio da je Faru uhapšio sebe da bi povećao tiraž, jel? Ne pretjeruj. Pa sve je teorija zavrio. Ne pretjeruj. Ti si novinar i ti znaš da sada svi govore o tome šta je iza ovoga. Šta je iza, znači... A šta poslije ovoga? Aj, dovoljno imamo razloga da svi sumnjamo šta je iza ovoga. Šta je poslije ovoga? Pa, vidjet ćemo, ali postoji nekoliko stvari koje vrijede razmišljanja. Dobro. Da li sud i tužilaštvo mogu nastaviti na ovaj način? Od onog momenta kada je Azra Miletić kao predsjednica žalbenog vijeća tako brutalno uhapšena, nestala je nezavisnost suda. Sud je podjarmljen tužilaštvo. Jer je nezamislivo da specijalci sipe, upadaju na to, sud, da znaš, dopusti radno mjesto i da izvode ženu sa radnog mjesta. I prvi vjesnik nam je bila vanredna vijest, dakle, čitav dan, vjesnik, nova informativna ušla. Pravnici, šest. Prvi smo kazali, je... branili smo Kliks, ne smije se ući u Kliks, MUP RS-a ušao u Kliks. Ne, ja govorim o Azri Miletić. Dobro, ovo znam, je posebna stvar. Upad u Avaz, to pomenuo, cijevi Avaz, to. Nisi me pitao. Ali mislio sam da sada rekao upad Sipe. Ne, to, ja govorim o upadu Sipe znači, u ali, ured Azri Miletić. Kada smo počeli, bez obzira na relacije između medija, lične, novinarske, te, ego, sujete i tako dalje, To smo kazali. Ne sa cijevima dugim, ni sa kratkim, u medije. Uđite slobodno, nema problema. Tako smo i kazali. To je već nešto što čega se gradio i Perica Sinić. Da. Samo ovo znači. Kada je Azra Miletić tako brutalno odvedena, zar vi stvarno mislite da u sudu BiH ima neko ko je sad spreman, ko se može odvažiti da kaže, ljudi, ovo što radimo je pogrešno, ovo nije po zakonu. A kad tad morat ćemo odgovarati za ovo. A šta ako tužilaštvo kaže, idemo do kraja i nakon mjesec dana kaže još 3 mjeseca? Pa onda idu do svog kraja. A koliko će trajati do bilo čije kraja? Pa ja mislim da je kraj počeo. Čiji? Kraj ovakvog načina rada u sudu i tužilaštvu BiH. A šta ako tužilaštvo misle da je to kraj Radončića?
Ili nekoga drugoga, ako još neko ime ne bude. Zato što onda to pokazuje samo koliko su zabludi. I to je na kraju krajeva i logični slijed ove ludosti koju projiciraju. A to su procesi kao svaki obični sudski proces koji može da traje godinama. Vidjet ćemo. A tu imate neki argument, pa vidjet ćemo. Pa vidjet ćemo. Hoćeš sad ovaj upad u avaz? Ajde. I da to neprijatno bude, a? Pa malo je čudno bilo. Znate, ono, ja sam to vrijeme bio na nekom sastanku i onda su mi javili da su naoružani ljudi u redakciji. I ja sam sišao dole, predstavio se i zamolio ljude da mi pokažu nalog. Na osnovu čega su oni tu. Oni su meni pokazivali neke značke. Meni te značke ništa ne znače bez naloga. No, nisu htjeli pokazati nalog. Oni mi nikako nisu pokazali nalog i ja nisam dopuštao da oni rade. Mislim, ne možeš. Kako si ispriječio u tome? Ja sam govorio da oni ne mogu raditi ništa dok nalog ne pokažu. Nisu pokazali nalog? Ne. Tek kada je advokat došao, onda smo otišli u jednu prostoriju i oni su meni pokazali neki papir i na osnovu toga je onda advokat rekao, sad je u redu, oni su došli tu. Samo sam, ja sam cijelo vrijeme insistirao da naoružani ljudi s puškama i s pištoljima ne mogu biti u redakciji. Tačno, to je u redu. Oni to nikako nisu razumjeli, oni su meni samo govorili, mi imamo jasnu naredbu tužioca da moramo biti sa oružjem ovdje. Taj kompjuter koji su iznijeli, odakle su ga iznijeli? Iz redakcije. Jesu li baš taj kompjuter tražili? Da. A čiji je to kompjuter? Od jednog od novinara. A zašto baš njegov kompjuter? Znate li? Vidjet ćemo, ne znam. Naslučujete li? Ne. Tolika akcija, a samo sto iznijeli, je li tako? Da. Iz čitavog avaza? Da. Samo taj kompjuter? Samo taj kompjuter. Iz redakcije? Kad je redakcija u pitanju, a iz avaza su iznijeli neke druge stvari, neke papire, neke... A kompjutere? Jesu. Iz drugih dijelova. Ali to nije redakcija. To nije a oni su tačno znali koji kompjuter traže? Oni jesu znali otprilike, šta trebaju uzeti. Nisu znali na koji način to trebaju uzeti. Pa se onda to razvlačilo, pa je išlo, pa je trajalo, pa je to jedno 4 sata kasnije nakon što su ušli, onda su skontali, onda im je rečeno u stvari šta trebaju uzeti i kako da to uzmu i onda su nešto to uzeli i odnijeli. I u ponedjeljak ja bih morao u tužilaštvo da gledam šta oni to uzimaju i rade. Ideš u ponedjeljak? Pozvan sam. Bićeš u ponedjeljak u tužilaštvu? Da. Da prisustvuješ nečemu ili da gledaš nešto ili da odgovaraš? Pošto su, ne. Pošto su oni uzeli te neke stvari, dobro, onda je kao zakonska obaveza i procedura je takva da ovlašteno lice, aha, treba biti tamo. Da to vidi kad se to otvara, kad se to nešto. Ja ne znam šta je to. Ja nikad u životu tome prisustvovao nisam. Ja stvarno ne znam šta je to. Ali su mi rekli da to tako treba biti, da je to procedura takva i da ja mogu, a i ne moram biti tamo. Znači, kako sam ja zaključio, shvatio te, vi ćete objaviti, po vašem mišljenju, neko stoji iza ovog procesa politički, ime i to, sve onoga dana kada procijenite da to odgovara vama medijski i Radončiću pravno. Mi ćemo objaviti to kad procijenimo da treba objaviti. Znači, znate. Da napišem? Znači, znaš. U jednoj od tih prepiski, ne znam kome, je li Safetu Ručeviću, Radončić kaže, pakuje mi bakir. Oni misle da sam ja glup i da ne vidim da mi pakuju. Je to to? Po smiješku jeste. Je li on? Je li on taj? Objavit ćemo. Pitao se Adno Manović, generalni direktor Avaza, generalni novinar Avaza, vas. Hvala vam. Ukratko, u posjeti nam je bio, gdje ste na početku, Altani, emir Katara, a bio je Kovač naše sreće, novi ministar vanjskih poslova Hrvatske, Kovač, prvo susjedima u posjet. Samo 7 dana od imenovanja nove hrvatske vlade, Miro Kovač za prvu zvaničnu posjetu izabrao Bosnu i Hercegovinu. Tema sastanka sa Crnatkom je bilateralni odnosi između dvije države, koju ministri žele intenzivirati, te podrška Hrvatske, Bosne i Hercegovini na njenom evropskom putu.
Ovim posjetom želimo pokazati, dokazati da u hrvatskoj vanjskoj politici postoji kontinuitet, kontinuitet državne politike prema Bosni i Hercegovini. Mi želimo da ona bude stabilna, funkcionirajuća država u kojoj sva tri naroda, Hrvati sa prijateljima Bošnjacima, Srbima, žive ravnopravno. Za nas je vrlo važno podrška Bosni i Hercegovini i Srbije na putu evropskih integracija, podrška koju ima Republika Srpska od Srbije u okviru Dejtonskog sporazuma. Hrvatska kao susjedna zemlja, Hrvatska kao članica Europske unije, Hrvatska kao zemlja potpisnica Dejtonskog sporazuma ima prema Bosni i Hercegovini posebnu odgovornost i mi želimo aktivno podržati kandidaturu Bosne i Hercegovine za članstvo u Europskoj uniji. O ostavci ministra Crnoje i unutrašnjoj politici Hrvatske Kovač nije želio govoriti. O svemu tome su sve rekli i gospodin Crnoja, i gospodin predsjednik Vlade Orešković, i prvi potpredsjednik gospodin Tomislav Karamarko. Nakon apliciranja naše države za Europsku uniju, slijedi potpisivanje sporazuma o europskom partnerstvu sa Hrvatskom, koji će precizno definirati saradnju sa prvim susjedom koji je u Europskoj uniji. Emir, brzo da će biti gotovo CD, još samo dva priloga, poštovani gledalci i vaši stavovi. Ukratko, Emir Katara je vlasnik Al Jazeere. Sa samo 10% fonda, budžeta te televizije u Bosni i Hercegovini, mi bismo od ove televizije napravili veću od Al Jazeere, one prave. Ali idemo dalje. Ide nova šema Fejsa, punom parom. Ove sedmice smo počeli sa Vjesnikom, svaki radni dan u 6, 7, 8 i 10. Počela Crna guja. Narodne hefte počinju Mučke, pa alo, alo. Dakle, sve termini koji odgovaraju trenutnoj situaciji. Dakle, Crna guja, ko je to realno u političkom svijetu? Mučke, ko to mučka u politici, u tužilaštvu, sudu, u društvu? Alo, alo, ko što piše na SMS-u i na Viberu. Od ponedjeljka čak tri kuhinje, ponedjeljak, srijeda i petak. Ali kakve kuhinje? Dakle, u državi svi kuhaju, pa i mi zakuhavamo, mučkamo, podgrijavamo, varimo, varivo. Ali se dobro zeznamo. U prvoj emisiji ćemo imati sukob mahalaca. Moj kolega Mido je tu koji će, kao što sam rekao na početku, da pomaže, ali ujedno i odmaže. Gostimo Mido. Da. Mene je babo Remeti naučio, sine, druži se uvijek s glupnijim od sebe, pa ćeš vladat. Izvinjavam se. Dakle, šou je već obećavajući. Hvala. Braco, prosim, molim te. Ja tebe nisam vrijeđao što si došao u džemper koji je zabranjen u Evropskoj uniji. Znači, malo prije si rekao o džemperu, 84. si ga uzeo u maju, pred olimpijadu, znači, po after olimpijade, u maju si obukao džemper, sada odeš na granicu, bi te zatvorili u tom džemperu, ja šutim, kuliram i ti me ne vrijeđa. Uvijek je Memo naučio krasti kao mali dječak, ja ga vrlo dobro znam. Mislim, onako ukrao je čitav život ideje od Picassa, od Mersada, Berbera i tako slično. I svoje divljak slike prodavao po gradu. Znam da me je zovno na jedno 30 izložba, ali nijednom mu nisam došao. Vidite, da li ste ikad vidjeli pastrmku do Marienburg koktel? Pitajte ga gdje mu je esej. On nema ni esejga. Znači, spava. On spava i čeka da jede. On spava i čeka da je pokrio ga i januar je moj braće, ti si ja razotkrio. Ovo je morska su. Ovo ti je isto kao paprika, a ovo ti je, molim te, kako ne znaš šta je u kućama što stavlja u kompot. Ajde brzo rec. Kako ne znaš šta je u? Ajde. A ti rec. Ja znam. Prvo si rekao za smreku nešto drugo, pa za maslinu drugo. Pa suo si rekao, pa papriku si rekao, pa si rekao, alo, svi začini, ovdje će ti kolega reći, ovdje svi začini od peršina, mljevenog, ovo ono, tako da sam ja svako jelo. Tarčin, ovo je tarčin dušo, on ne zna, tarčin. Ovo vam je cimet. Cimet, tarčin. Cimet štanda. Pa nije grad. Lovrenov list, a pusti, nema žalje roga. Lovrov list. Lovrenov, pa nije pisat. I maslina. Ja, ovo je muškat, orah. Jes, maslina. Tu je sa mnom svakako majstor ovog zanata, gospodin Mido. Dobro večer. Dobro večer, kako si mi? Dobro, vi evo uparili smo se sad s crnim. Pa šta će, malo smo...
da dobijemo iste kontraste. Slobodno vi meni recite, ja ću vama sve dodati. Šta ću ja tebi sve... Da nisam sve... baš tako bespotrebno u kuhinju. Ja moram vam ispričati jedan vic vezan za kuhare. Ja, kaže, uhvatio Mujo zlatnog kuhara. Aha. I kuhar mu rekao, molim te Mujo, pusti me, ispunit ću ti tri paprike. Aha. Pa ćete znati. Nije vam smiješan, meni je baš smiješan ovaj vic. Niste ga skontali? Nisam. Uhvatio Mujo zlatnog kuhara. Ja. I kaže mu kuhar, Mujo, pusti me, ispunit ću ti tri paprike. Aha. Punjene paprike. Punjene paprike. Pa daj. Do posljednjeg izdanja moram pitu naučiti, pa sad vi... Motaj. Motaj. Vrti. Znam razbiti, aj, samo recite gdje treba. Ovo samo ćemo... bih ja možda još malo posolila po mom ukusu. Motaj. Motaj. Vrti. Treba probati to mi do mesa. Ne možete vi to tako da nisam sad ja odobrila je li ukusno ili nije. Što je ova čokolada tvrda. Što bi se reklo, prste da poližu. Bravo. Dakle, prva kuhinja se zove kad dva puta sedmično ide štos za sos, a petkom prije face to face i CD-a ide kuhinja Lončani sudar. Agent Kugla i vi, poštovani gledaoci, završavate CD sa svojim stavovima. Komentarišite šta god hoćete. Ovo pitanje je postavljeno iz sasvim očiglednog razloga. Demokratija je prerasla u anarhiju. Kada lideri ove zemlje mogu svašta da pričaju javno na pres konferenciji i tajno preko SMS-a, Vibera, telefona, što i narod ne bi mogao tako, i javno i tajno. Dobar vam dan. Opasna hefta iza nas. Uhapsilo Fahru, odredilo mu pritvor. Narod se digo. Jedni ga hvale, drugi žale, treći kažu, e, moj brale, taj je bio kvaran ko šupaj zub. A sve se to događa dok Bosna i Hercegovina šaptom po Novalću izlazi iz recesije. I sve se to dešava dok pripremamo aplikaciju za članstvo u Evropskoj uniji. I sve se to događa dok Čović kupuje novo auto. Sve se to događa dok Bakir upućuje dove za nove investicije. I sve se to događa dok Mile čeka da je njemu pokucaju na vrata. A sve su prilike da se ništa neće desiti. Prdla baba da je više hurnjave. Umjesto da neko pokuca na Bakirova, na Miletova, na Draganova, na Nerminova, na Željkova, na Mladenova vrata, najizvjesnije je da će poštar pokucati penzioneru na vrata i donijeti mu penziju manju za 10%. Komu je kriv što je ostao? To je valjda taj Fahrin rock'n'roll. Nek šiz otpočme. Evo ja ću o najnovijoj situaciji, o gospodinu Radončiću. Dok je bio privrednik, nikom nije smetu. Kad je otišao u politiku, sad mnogima smeta, a mi dobro znamo u kojoj se to kuhinji kuha. Ali nadam se, ima Bog, da će sve biti u redu i da će nastradati oni koji su zakuhali. Bavit se pričom o hapšenju Radončića i ovisno jednom čovjeku je nebitno. Bitno je ko će debelo profitirati, koliko će državne imovine otići, kako će biti pripremljena obična privatizacija, koliko će se dokumenata iz propali banaka RS-a skloniti. To su bitne stvari, uhvati sve kriminalce. Kod nas zaista sudstvo, inače pravosuđe, jako korumpirano. I jednu bi anegdotu rekla, to je suko kad je Beg oženio ženu koja je prosila i ona je došla u bogatstvo, ali džaba je navike su ostale iste i ona iz prostorije u prostoriju zatvori se i ponovo to isto radi. Mislim da pravosuđe treba iz korijena promijeniti. Šta ako izgubi tužiteljstvo? Ako tužiteljstvo ne bude u pravu, ko će tužiteljstvo onda? Sud i tužilaštvo je ovisno o cijeloj Bosni i Hercegovini. I to treba i dalje da postoji. Sad i sipa se digla i to sve i oni fataju male baje. Zašto ne fataju velike, velike mohure? Centralno pitanje, sud i tužilaštvo su neovisni. Vaši odgovori nakon sat glasanja, da 13%, ne 87%.
sud i tužilaštvo su neovisni, da 13, ne 87%. Možete glasati do petka do 5 sati. Sljedeći rezultati su to na kraju CDA. Vjerovatno se sjećate u odjavi zadnjeg dnevnika u prošloj godini. Kazali smo vam da se ne vidimo 1. i 2. januara, jer zašto bismo vas mučili na novu godinu vijestima kojih nema. Ali da se vidimo 8. januara, jer od tada počinju drame, velike vijesti, zaplete i teška vremena. Tako vam je i počelo. I da znate kakav vam je bio, kakav im je bio januar, takav će vam im biti i februar, pa i nadalje. Vidimo se sutra uz najaktuelniji politički pozdrav u internoj komunikaciji političara, lidera i predsjednika. Ako Bog da. Dobroveče. Danas je u Bosni i Hercegovini bilo pretežno oblačno vrijeme. Lokalno je padala slaba kratkotrajna kiša. Vjetar slab zapadnog i jugozapadnog smjera. Najviša dnevna temperatura od 7 do 15. A evo kakve nas temperature očekuju sutra. Banja Luka 9. U Bihaću 12. U Bijeljini 8. U Brčkom 12. U Goraždu 14, u Mostaru sutra 10, u Neumu 11, u Prijedoru 6 stepeni, u glavnom gradu Bosne i Hercegovine 8, u Trebinju 10, u Tuzli 8 i u Zenici 7 stepeni. Sutra u našoj zemlji postepeno povećanje oblačnosti sa zapada prema istoku zemlje. Poslije podne i u noći slaba kiša u Hercegovini, zapadnim predjelima Bosne i Ukrajini. Vjetar slab do umjeren južnog i jugozapadnog smjera. Najniža jutarnja temperatura od 0 do 5, na jugu do 8. Najviša dnevna temperatura od 7 do 15. Toliko za večeras, dragi gledaoci. Ostanite uz Face i gledajte Balkan Cafe. Mi se vidimo sutra. Ugodno večer!